Preteča formiranja samostalnog diverzantskog bataljona Crni Vukovi jedna je od najelitnijih jedinica naše armije, koja je cjelokupan ratni put potpočala uspjesima na ratištima širom Bosne i Hercegovine, bila je jedinica iz Donjih Vukovija, koje su se na dan formiranja 9. septembra 1992. godine pridružili najbolji borci općine Kalesija. Nezaboravne su pobjede Crnih Vukova na Majevici, u Teočaku, na Nišićkoj visoravni, u Maglaju, u Vožuću, u Sanskom mostu i mnogim drugim ratištima gdje su vođene najkrvavije borbe, a najznačajniji uspjeh je deblokada Maglaja, za što su od armijskog generala Rasima Gerlića primili posebno priznanje. Centralnoj manifestaciji obilježavanja 5. godišnjice formiranja samostalnog diverzantskog bataljona Crni Vukovi prethodile su brojne vjerske aktivnosti, posjete mezarima na kojima su sahranjeni poginuli pripadnici Crnih Vukova i posjete njihovim porodicama. Na svečanoj akademiji u Donjim Vukovijama, mjestu gdje je jedinica formirana, u prisustvu velikog broja građana, predstavnika javnog, političkog, kulturnog i vjerskog života općine Kalesija, te brigadnog generala Hazima Šadića, još jednom je ukazano na briljantne pobjede Crnih Vukova i njihov nemjerljiv doprinos odbrani domovine. Preživjelim borcima i starješinama ove proslavljene vojne formacije i prisutnim građanima obratili su se komandant jedinice Fiko Brđanović, komandant 283. rezervne brigade major Mohamed Avdić, zamjenik načelnika općine Kalesija Fikret Sultanović i brigadni general Hazim Šadić. Pričati o jedinici Crnih Vukova treba puno vremena. Crni Vukovi i dan danas postoje. Oni postoje dakle od 9. septembra 1992. godine do danas. I postojaće ako Bog da za sva vremena, za narednih 1000 godina dok postoji naša Bosna i Hercegovina. U nastavku svečanosti pročitan je pozdravni telegram divizijskog generala Ramiza Grekovića, zatim su najzaslužnijim borcima i starješinama uručene nagrade i priznanja, a potom je u organizaciji učenika kalesijskih škola izveden bogat kulturno-umjetnički program.